Na današnjoj sednici lokalnog parlamenta odbornici su usvojili i treći rebalans budžeta u ovoj godini. Izmena budžeta se odnosila pre svega na prihode koji su pristigli od drugih nivoa vlasti, a onda i na rashode koji su nastali zbog superćelijske oluje koja je zadesila našu opštinu, a koji nisu planirani prvobitnim budžetom. U raspravi po ovoj tački dnevnog reda predsednik opštine Šid Zoran Semenović govorio je o uštedi koja je ostvarena prilikom renoviranja objekta za potrebe amaterskog pozorišta Branislav Nušić u visini od 2,5 miliona dinara i najavio da uskoro kreće i obnavljanje kuće Save Šumanovića. U planu je i kondicioniranje vode u Višnjićevu, tako da konačno meštani ovog sela dobiju pitku vodu. Odbornici su tokom predsednikovog izlaganja obavešteni da se trenutno, nakon isplaćenih ličnih dohodaka na računu opštine Šid, nalazi oko 130 miliona dinara i da nije bilo dodatnog zaduživanja ni kredita. Predsednik Semenović je danas predložio administrativnom odboru da osmisli kazne za one odbornike koji ne dolaze na skupštinska zasedanja, jer ima opozicionih odbornika koji nikako ne dolaze, a redovno primaju svoj odbornički dodatak. Predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja usvojen je danas izveštaj o radu za prošlu i plan i program rada za ovu školsku godinu. Direktorica vrtića Svetlana Smolić zahvalila se predsedniku opštine Zoranu Semenoviću na ličnom angažovanju prilikom izgradnje novog objekta roda, čija je izgradnja trajala samo godinu dana. Prošle godine u vrtić je bilo upisano 943 mališana, a ove nešto manje 871 dete, a razlog leži u smanjenom broju dece u seoskim sredinama. Pokrajinska poslanica Dejana Krsmanović, diskutujući o ovoj tački, želela je da istakne da u Šidu više ne postoje liste čekanja za prijem dece u vrtić. Odbornici su danas usvojili i predlog projekta javno-privatnog partnerstva za dugoročnu isporuku toplotne energije za grejanje 24 javna objekta. Ono što je važno istaći je da naši partneri u ovom projektu, čija je ukupna vrednost preko 1.400.000 eura, omogućavaju ovim projektom da se postojeći sistemi grejanja u našim javnim objektima kompletno rekonstruišu, odnosno zamene sa sistemima na grejanje na gas, što će u mnogome učiniti da troškovi grejanja u javnim objektima poput škola, vrtića i svih drugih, gde ih ne nabravim, ukupno 24, budu znatno niži u odnosu na današnje, odnosno efikasniji u odnosu na današnje, zato što će se njihovom upotrebom omogućiti jedna normalna atmosfera i temperatura samim objektima i rad i boravak u njima. Usvojeno je i nekoliko izmena članova školskih odbora, a doneta je i odluka o izradi plana detaljne regulacije solarne elektrane Gibarac sa pristupnom saobraćajnicom u katastarskoj opštini Gibarac i trasom elektroenergetskih vodova.